Obrazovnoški srednjoškolci ostvaruju izuzetne uspjehe u nekoliko oblasti. Prednjače u programiranju, matematici i sportskim disciplinama. Aplikacija InfoSOS koju su kreirali mladi Bratunčani Jovana Todić i Bojan Spajić osvojila je treće mjesto na MTEL-ovom takmičenju za srednjoškolce iz cijele Bosne i Hercegovine. Pravili smo aplikaciju Android Studio, programski jezik Java i XML. Proces je trajao od novembra pa sve do prijave aplikacije sredinom januara. Imali smo stranicu vezanu posebno za psihološku pomoć jer je to bila jedna od srži naše aplikacije, od toga je krenula čitava ova ideja. Jovana i ja se definitivno planiramo baviti programiranjem i ona i ja planiramo da upišemo fakultet u Novom Sadu. InfoSOS je aplikacija koja je prije svega trebala da sadrži sve bitne brojeve koji mogu ljudima da zatrebaju u nekim situacijama. Na prvoj strani imali su brojevi hitnih službi kao što su hitna pomoć, policija, vatrogasna služba, ali i pomoć na putu. I na toj strani također možemo da dodamo broj neki koji je nama bitan. U aplikaciji postoji mogućnost da se mijenja država, može da bude Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Matematičari iz ove škole su na nedavno održanom regionalnom takmičenju osvojili prvo i treće mjesto. Par mjeseci prije takmičenja pripremala sam sa profesoricom Marijom. Od 16 učesnika bila sam prva. Nadam se da ću u buduće takmičiti i upoznavati prijatelje. Ja sam zadovoljna kada uzmem u obzir činjenicu da su naši učenici u rangu sa učenicima koji idu u gimnaziju, a uzimajući u obzir da naše tehničke škole imaju u trećoj i četvrtoj godini 3 časa za razliku od gimnazije koji imaju 4 časa, to samim tim još povećava taj uspjeh. Svake godine sve veći broj učenika srednjoškolskog centra učestvuje i ostvaruje veoma dobre rezultate i na takmičenjima koje organizuje Pedagoški zavod i na drugim. Iza toga postoji rad i aktivnost prevashodno učenika, odricanje, briljantno izvršavanje školskih obaveza, zatim svakako rad nastavnika, isto tako, pored talenta učenika. Najbolja i pokazatelji su da naši đaci prilikom konkurisanja na visoke škole u Republici Srpskoj, Federaciji, Republici Srbiji uzimaju 100 od 100 mogućih bodova. To je najbolja satisfakcija i za mene kao direktora i za sve nastavnike ovdje. Mlade Bratunčane već 1. aprila očekuje republičko takmičenje iz matematike, odbojka, ali i brojne druge aktivnosti i planovi.